Dunavska strategija razvoja koju će Evropska unija usvojiti u maju sljedeće godine imaće stratešku važnost za ekonomiju evropskih zemalja. Jedan od najvažnijih stubova ove strategije bit će turizam. Mi verujemo da će ova strategija doneti zaista vrlo velike benefite našoj zemlji, jer ako sve to analiziramo na bazi već ranije usvojenih strategija kao što su mediteranska ili baltička strategija, smatramo da zaista imamo vrlo dobru šansu i priliku da našem delu Podunavlja učinimo neke bitne korake koji će nam pomoći i da se bolje pozicioniramo kao podunavska zemlja na turističkom tržištu. Više od 100.000 turista godišnje prođe kroz Vojvodinu krstareći Dunavom. Mogućnosti koje rečni turizam pruža, Vojvodina tek treba da iskoristi. Da parafraziramo tako da je Dunav glavna arterija, tako je Evropa, ja bih rekao da je čak glavna ulica te Evrope, imamo kuću na toj glavnoj ulici, što do sada apsolutno nismo, kako da kažem, koristili. Mi smo povezani odavde sa Severnim morem, dakle preko cijele Evrope, Severno i Crno more su povezani, mi to do sad nikako nismo koristili. Da, u saobraćajnom smislu, kao to da je vodeni saobraćaj, tako da kažemo, najisplativiji zbog svoje rentabilnosti, ali ga ne koristimo, recimo, što se tiče rečnog turizma. Od naredne godine predsjedavajuća zemlja Evropskom unijom bit će Mađarska. Turistička organizacija Srbije najavljuje učešće u regionalnim podunavskim projektima sa ovom zemljom i bolje predstavljanje srpskih turističkih destinacija.